الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا فعلى دراغون غسبدارو كي نام يولك شاو دا بوستيمو إذا سنيمو دا زوفيما فعلى نيمو كي ناس ينبويو فعلى نيمو كي ناس ينهرانيو koliko ima samo njegovih robova, nemaju hrane i nemaju vode na svome raspolaganju. Salavat selam pečatu svih poslanika Muhammedu, koji nijednu blagodat Allaha Đelešanuhu nije smatrao malom. Svaku blagodat je smatrao velikim darom gospodara i uvijek mu je bio zahvalan. Molim uzvišenog gospodara da nas počasti da budemo zahvalni i svjesni dara, dara nimeta i blagodati koje nam gospodar daje. Hvala njemu, pa živimo dane mjeseca Ramazana. Hvala gospodaru, pa se prisjećamo svih onih blagodati i podsjećamo se na sve one blagodati koje nam gospodar daje. Kao da kur'anski ajet wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, ako budete brojali Allahovu blagodat, zaista je nećete nabrojati. Kao što vidite u ovom ajetu, uzvišeni gospodar kaže, ako budete brojali blagodat u jednini, kada bi brojali šta sve jedna blagodat unosi od kvaliteta i pozitivnog u naš život, vid koji imamo, sluh koji imamo, zdravlje koje imamo, blagodat porodice, blagodat lijepoga društva kojeg smo svjesni na našim druženjima iza teravih namaza, na našim druženjima na mukabelama. Sve su to darovi gospodara uzvišenog na kojima treba biti zahvalan. Među posebnim darovima je dar Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. On je upravo u mjesecu Ramazanu dobio svoju prvu objavu i dobio časni Kur'an kao zaduženje. I zbog toga je bitno da se podsjetimo na činjenicu da je on uspio da svoju misiju u cijelosti ispuni. I znamo kada se opraštao sa plemenitim ashabima, muškarcima i ženama, pitao je, jesam li vam prenio, jesam li vam dostavio Kur'an? Gotovo suznim očima je govorio, jesam li uradio ono što me gospodar duži? Tada su mu, jel, časni drugovi, plemeniti ashabike kazali, jesi Boži poslaniče, ti si svoju misiju ispunio i možda se u Ramazanu najviše trebamo podsjećati da u životu imamo misije. Misije prema sebi, misije prema bližnjima, misije prema onome znanju ili onoj vještini koju imamo. To trebamo prenijeti, to trebamo ako Bog da utkati u naše društvo i pokazati da smo mi oni koji ne žive samo svoj život, nego žive zaista i puno godina nakon što odu. Onako kako su čestiti ljudi na nas prenijeli vrijednosti. Mi znamo da šeitan ne miruje on od Adama alejhi salama. Zamislite, 10-15 hiljada godina on ljude dovodi na stramputicu. Zato je vrlo bitno da mi jedni drugima prenosimo pozitivna iskustva, prenosimo šta će to čovjeka istinski učiniti sretnim. I zato ga je uzvišeni gospodar i njega i njegove pomagače u mjesecu Ramazanu sputao da se može više dobro širiti, da se može lijep hal, pozitivan hal širiti među ljudima. Kada gledamo dar Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, posmatrajmo ga to kroz prizmu nekoliko relacija. Pogledajte kako je u Ramazanu posebno jačao svoju vezu sa Kur'anom. Veza sa Kur'anom je veza sa Allahom dželešanom. Veza sa džamijom je veza sa Allahom dželešanom. Veza sa Resulullahom, jer to se vezuje Kitabullah, Allahova knjiga, Resulullah, Allahov poslanik, Bejtullah, Allahova kuća, džamije su Allahove kuće. Kroz te orijentire u vremenu, u prostoru, među ljudima, mi se pokazujemo koliko smo. I zato je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem bio u Ramazanu intenzivno sa Melekom Džibrilom, stalno bi učio Kur'an. I mi što intenzivnije se trebamo izložiti, čitati Kur'an na arapskom jeziku koga je gospodar počastio, čitati prijevod pa malo ulaziti, jer svaki ajet može dotaći našu dušu na poseban način. Također, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem bi u Ramazanu bio najdarežljiviji. Pogledajte ovu dimenziju vezivanja za Božju objavu, za Kur'an, za knjigu, odnosno za ono što će ti dati istinski život duše i srca, a s druge strane nahrani one koji su gladni. Gleda da dadne sadaku, kaže se u predajama, kane Rasulullahi ejvadan nas, Rasulullah je bio najdarežljiviji inače kao čovjek, stalno bi na Allahovom putu dijelio onima u potrebi, jetima, siromašnim, prepoznavao bi te kategorije u društvu. Onda prenoslac opisuje Resulullah sallallahu, a kaže najdarežljiviji bi bio, dakle još intenzivnije bi bio darežljiv u mjesecu Ramazanu.
Dakle, da nam pokaže da suština nije da uzmemo vrijednosti koje nam Allah daje, nego da te vrijednosti uđu u naše živote, uđu u naše relacije. Svaka sadaka koju damo u Ramazanu daleko više vrijedi nego izvan Ramazana, pogotovo ispuniti sadakatul fitr kao obavezu prema postu našem, ispuniti zekijat naših imetaka koji imamo, koje nam je gospodar dao, i da režljiv je blizak Allahu, blizak ljudima. Škrtac je daleko od Allaha i daleko, daleko od ljudi. Nikoga se u dovama ne sjeća jer je nekom je pomogao. To je nekada možda mali iznos, ali je u tom trenutku puno značio. Uistinu je ovaj odnos Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem prema časnom Kur'anu, a s druge strane prema ljudima, nama pokazao kako ibadeti, odnosno ono čime mi robujemo Allahu dželešanu, jeste nešto što treba da od nas učini boljim ljudima. Dakle, da budemo od onih koji razumiju život, da budemo od onih koji osjećaju sreću, da unesu sreću u nečije srce, da unesu radost u nečiji život. Tada smo istinski vjernici. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je naučio da robujemo Allahu, da ibadet činimo time što učimo Kur'an, napajamo se sa tog vrela inspiracije za generacije koje su jednostavno osvojile svijet dobro, otvorili su srca ljudska. Tvrđave će se otvoriti kad se otvore ljudska srca. I zbog čega danas imamo izazov? Zato što mi ne činimo dovoljno dobra našim najbližim da otvorimo njihova srca. Molim Allaha dželešanu da nas počasti da slijedimo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ne samo u njegovim riječima i u djelima, nego da ga slijedimo i u njegovim ukupnim stanjima. Njegovo stanje je bilo stalna veza sa Kur'anom, namaz na vrijeme, ibadeti dobrovoljni namaza kao što imamo u Ramazanu na filu koja se zove Alhamdulillah teravija, i s druge strane stalno činjenje dobra sa Markom, sa malim, ali to je pristup Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Molim uzvišenog gospodara da nas počasti da što više salavata i salama donosimo na Rasulullaha Muhammeda, da na taj način zahvalimo njemu, ljudski da mu zahvalimo, zato što je on uložio ogroman napor da prenese Kur'an i da prenese vrijednost ljudima oko sebe. I koji je naš zadatak? Doli da časni Kur'an, posljednju poruku uzvišenog gospodara, i ta poruka je uzdigla Ramazan. I poslanstvo Muhammeda alejhi salama je uzdiglo Ramazan. A post, kao ibadet, je onaj koji jača našu vertikalu, našu vezu sa uzvišenim gospodarom. Molim Allah dželešanuhu da čuvamo svoju vezu sa njim, jer je to jedina veza koja nam koristi. Sve druge veze gube vrijednost. Jedino veza sa Allahom dželešanuhu, jedino čvrsta vjera u njega i činjenje dobrih djela ima vrijednost. Molim Allah dželešanuhu da nas počasti da toga budemo svjesni, posebno u mjesecu Ramazanu, i da nas uvede među svoje iskrene robove. Amin. Ja rahman rahim.